U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, čestitam svima današnju slavu, sabor Svetog Jovana Krstitelja, pre svega vama, direktore, i današnjim kolačarima, slavarima, svima onima koji danas slave, svima nama, pravoslavnih hrišćanima, jer je juče je bilo bogojavljenje, a danas sabor Svetog Jovana Krstitelja, kako i dolikuje, zato što se danas slavi onaj koji je ruku stavio na spasiteljevu glavu i koji ga je krstio u reci Jordanu. A Sveti Jovan Krstitelj u našoj himnografiji crkvenoj naziva se zemaljskim angelom i nebeskim čovekom. I zaista je takav i bio. Tamo u Evanđelju ima mnogo toga što se govori o Svetom Jovanu Krstitelju kao velikom podvižniku i čoveku koji je bio zaista veoma mudar i mnogi su dolazili da ga pitaju za savjet u pustinji Jordanskoj. On je svoju propoved uvijek počinjao rečima: pokajte se jer se približilo carstvo nebesko. A ima tamo u Evanđelju još i piše, kada su ga pitali ljudi za savjet, kako, kaže, da dođemo i da budemo spašeni pred Bogom, kako da zadobijemo milost Božju. A on svima kaže, pa i nama poručuje danas: ako imate, kaže, dve haljine, a vi jednu, dajte onome ko nema ništa. Ako imate, kaže, hranu, a vi dajte onome ko nema. Sveti Jovan Krstitelj se slavi drugog dana posle bogojavljenja, odnosno odmah posle bogojavljenja, upravo zbog toga što je on krstio Gospoda Isusa Hrista. Za njega Gospod Isus Hristos kaže da nema većeg i značajnijeg čoveka i svetijeg čoveka koji je rođen od žene. Zato ga mi danas slavimo, braćo i sestre, ja svima želim srećnu slavu i da slavimo još mnogo godine, da se tako u tim lepim događajima nalazimo, da se molimo Bogu, da se molimo Bogu u crkvi, na svetoj liturgiji, a ovo je na neki način, da kažem, produžena molitva posle svete liturgije, a hvala Bogu, često se viđamo i na svetoj liturgiji ima dosta naroda. Ja još jedan put čestitam, želim vam srećan praznik, srećnu slavu, neka bude na mnoga je ljeta. Hvala.